Ovo je jedna od deonica koja nam predstavlja velike probleme u funkcionisanju našeg sistema i godinama unazad upravo deonica koja je pravila najveće probleme. Rešili smo od raskrsnice sa Ljube Stojanovićem i Marije Magije Magazinović do Marije Magije Magazinović 26 ili čujnog E-solitera. Najproblematičniju deonicu koja nam je zadavala prošle godine problem i na početku i na kraju grejne sezone. Pored nje imali smo dosta radova u letnjem periodu i sve problemi koji smo uočili su otklonjeni. Hteo bih da se zahvalim i kolegama iz drugih javnih preduzeća koji su učestvovali u izvođenju ovih radova, od Užice razvoja koje je bilo zaduženo za upravljanje saobraćajem, izradu projektne dokumentacije, same saobraćajne signalizacije, do vodovoda koji se uključio zajedno sa nama i rešio svoje probleme na kanalizacijnoj mreži i vodovodnoj. Tu je Narodna niskogradnja koja je bila podrška i trudila se da odmah po našem završetku radova uđe u posao. Naravno, ništa manje nisu ni ostala preduzeća bila tu po potrebi. Hteo bih da istaknem da su ovi radovi samo gradsku toplanu koštali oko 6 miliona i to je isključivo samo za materijal. Radovi smo mi izvodili, a grad je bio podrška za završne građevinske radove.